Protesta radnika Željeznica sutra neće biti iako nisu ispunjeni svi njihovi zahtjevi. Od njega su odustali jer im je isplaćen jedan topli obrok, data garancija za isplatu martovske plate do kraja ovog mjeseca i pokretanje odgovornosti članova prethodne uprave Željeznica zbog lošeg stanja u ovom preduzeću. Naši zahtjevi nisu ispunjeni u potpunosti. Znači, faktički nije isplaćen jedan topli obrok koji smo tražili i troškovi prijevoza kod dolaska na posao i povratka sa posla. Međutim, idemo ponovo narodno da se ne kolje vo zbog kile mesa, odnosno zbog jedne šnicle, i u tom slučaju da je bolje ipak da proteste odložimo za neka buduća vremena ukoliko bude bilo za to potrebe. Iz nadzornog odbora i uprave preduzeća kažu da se ŽRS nalaze u ovakvom stanju jer se ne izvršava planiran obim prevoza roba zbog smanjenih aktivnosti privrede. Zbog toga u prva tri mjeseca ovo preduzeće ima manji priliv sredstava u iznosu od oko 3,5 miliona maraka. Dodatni problem, kažu, predstavlja kašnjenje sredstava iz granta, te su to glavni razlozi zbog kojih dolaze u situaciju da nemaju dovoljno sredstava da redovno izmiruju obaveze prema radnicima. To se sve odražava na finansijsku situaciju i na ova sva potraživanja koja Željeznica ne može da izmiri u ovom trenutku zato što realno imamo manje prihode. Ali danas smo sagledali te mogućnosti, jel tako, i vjerovatno u nekom periodu zajedno sa vladom, sa tim grantovima koji kasne, naćemo neka rješenja. Ja očekujem da ćemo stabilizacijom priliva u budžetu i nadam se poboljšanjem privrednih aktivnosti u drugom kvartalu, odnosno u drugoj polovini ove tekuće godine, uspjeti nadoknaditi nedostajuće sredstva iz prvog kvartala. Resorni ministar je izjavio da će kod vlade Srpske insistirati da se i zaostali grantovi isplate u narednom periodu. Apelovao je na upravu i sindikate da dođu do zajedničkog rješenja i oko sudskih presuda koje postaju izvršne. Prema riječima ministra, plan za restrukturisanje Željeznica je već u realizaciji. Prva potez, korak restrukturiranja sigurno vlasnička, promjena vlasničke strukture preko financijskog saniranja situacije u samim Željeznicama do reorganizacije i tako dalje. To je u toku, to teče svojim tokom, svojom dinamikom, podrazumijeva to određeno vrijeme. Ministar Trninić je obavezao nadzorni odbor Željeznica da u narednom periodu razmotri sve probleme koji su ukazani i da donese određene zaključke. Martovska platna zaposlenima u Željeznicama Srpske bit će isplaćena iz redovnih priliva preduzeća. Radnicima se još duguje 5 toplih obroka i 7 naknada za prevoz.